Sinoć je u Tešnju u 56. godini života preminuo Jasmin Smailbegović, potpredsjedavajući Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Komemorativna sjednica u povodu Smailbegovićove smrti bit će održana sutra u 13 sati u Domu kulture u Tešnju, a dženaza i ukop obavit će se nakon ikindija namaza. Jasmin Smailbegović, zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, preminuo je sinoć u Tešnju nakon duge i teške bolesti. Funkciju potpredsjedavajućeg Doma naroda obnašao je od 2010. godine. Do tada je bio poslanik u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona. Tokom svoje bogate profesionalne i političke karijere kao član SDP-a, obnašao je i funkciju člana predsjedništva općinske organizacije općine Tešanj te potpredsjednika kantonalne organizacije SDP-a Zeničko-Dobojskog kantona. Diplomirao je farmaciju na Farmaceutskom fakultetu u Sarajevu, te je dugi niz godina obnašao funkciju direktora apoteka Medifarm u Tešnju. Bio je oženjen i otac dvoje djece. Komemorativna sjednica u povodu njegove smrti biće održana sutra u 13 sati u Domu kulture u Tešnju, a dženaza i ukop iza ikindije namaza.